Ramuš Haradinaj je bio prominentni učesnik u rešavanju kosovsko-srpskih problema i odnosa i imao je pri tome svoje stavove, koji su različito shvatani i tumačeni. Neko ih shvatao kao prepreku, neko kao principijelnost. U svakom slučaju, njegovo trenutno ili duže odsustvo zavisi od toga kako će ići taj proces pred specijalnim sudom. Može da utiče na razne nove scenarije na samom Kosovu. To je zapravo stvar njihovih unutrašnjih odnosa i unutrašnje politike. Tek treba da vidimo šta će se dešavati. Ali zavisi od toga ko će formirati vladu Kosova i da li će ostati sadašnja većina na vlasti, da li će njegova partija i odnosno koalicija koju je predvodio dominirati političkim procesom ili ne. Mnoga su pitanja pred nama, tako da ne treba žuriti sa zaključcima. Ali vi ste dugo u diplomatiji i da ste sada vi na mestu pregovarača, šta bi sad bio vaš prvi potez, recimo? I kako biste izašli? Vidite li ovo kao šansu da se izađe iz pat pozicije? Moguće da dvojica glavnih pregovarača, predsjednik Vučić i predsjednik Tači, će sada osjećati nešto više prostora. Ali opet kažem da će to zavisiti od odnosa snaga u Skupštini Kosova i među glavnim vodećim političarima na Kosovu. Dobro, tako pređemo na druge teme. Vi ste ovde u Vašingtonu učestvovali na ministarskoj konferenciji u State Departmentu o religijskim slobodama i znamo da se za Crnu Goru u posljednje vreme vezuje i ovo pitanje u vezi sa crkvom, ono sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Možete li da objasnite suštinu tog spora između Crne Gore i Srpske pravoslavne crkve? Radi se o donošenju novog zakona o vjerskim slobodama i uvjerenjima u Crnoj Gori i organizacijama vjerskih zajednica. Zakona koji konačno zamjenjuje stari zakon iz 1970. godina, dakle iz socijalističkog perioda. Taj zakon je naišao na prihvatanje svih vjerskih zajednica u Crnoj Gori, osim Srpske pravoslavne crkve, jer oni naročito potenciraju pitanje imovine. Međutim, nacrt ovoga zakona dobio je veoma pozitivno mišljenje Venecijanske komisije uz određene predloge. I moram da kažem da, obzirom da sam i sam član toga tijela, Venecijanska komisija nikada ne bi podržala neki zakonski tekst koji bi bio u suprotnosti s evropskim standardima ili koji bi sutra mogao da padne pred, odnosno njegova rešenja pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasbourgu. Ozbiljni ljudi u Venecijanskoj komisiji su se bavili tim nacrtom zakona i mislim da nema opasnosti koja potencira Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori. Mislim da je nešto drugo posrijedi, da Srpska pravoslavna crkva se plaši gubitka nekih monopola u nekim stvarima, a nikakvog bezakonja i otimanja imovine sigurno neće biti, jer članovi zakona o tome jasno govore. Radi se samo onome da će država utvrditi koja kulturna dobra Crne Gore i kulturna blaga će doći pod državnu imovinu, ali će korišćenje ostati isto. Na kraju krajeva postoji interesantan dokument o hramu Svetog Save u Beogradu gdje se kaže da je korisnik Srpska pravoslavna crkva, ali vlasnik Republika Srbije. Dakle, u Crnoj Gori se neće ništa drugo desiti osim takav model koji je uobičajen. Ali na političkom, kako ovo utiče na odnose Srbije i Crne Gore i kako će uticati? Srbije i Crne Gore, mislim, naše odnose neće posebno uticati ukoliko ne bude dodatnih problema između Srpske pravoslavne crkve i crnogorske države. Ali mislim da i veliko... Da li se to pitanje politizuje? Naravno. U tom smislu, ne? Srpska pravoslavna crkva je prije svega politički činilac u Crnoj Gori, pa onda vjerski. Ali mislim da i njeni velikodostojnici shvataju da neće biti onoga o čemu oni govore, da je to prilično isforsirano. Pa će se dijalog možda vratiti u neke racionalnije okvire. Istraživanje Centra za demokratiju i ljudska prava u Crnoj Gori pokazuje da je opala podrška građana članstva u Evropskoj uniji, ali i crnogorskim institucijama, pa se kaže da postoji nizak nivo poverenja u Skupštinu, vladu i predsjednika države, a s druge strane kaže se da postoji visok nivo poverenja u vojsku i pomenutu Srpsku pravoslavnu crkvu. Da li mislite da vlast u Crnoj Gori gubi popularnost i zbog čega? Istraživanje se, javno mnenje, se vrše često. I ti usponi i padovi su tipični, zavisno od perioda u kojem se istraživanja vrše. Tako da je pitanje kakvi će se trendovi zadržati. Tih padova i uspona za sve institucije uvijek bilo. Istina, vojska i Srpska pravoslavna crkva su držali uvijek relativno visoki nivo svoga povjerenja. Tako da ovdje je mnogo važnije zašto je došlo do ovoga što ste vi nazvali opadanje povjerenja u Evropsku uniju.
ali ono može biti konjunkturno, može se vrlo brzo vratiti. Ako bih trebao da nešto o tome kažem, možda da neuspjeh u politici proširenja koji u 2019. godini, zatim neki stavovi koji se mogu čuti od najviših predsjednika EU, odnosno čelnika država EU o tome da će proširenje biti odloženo do reforme Unije, otvaraju pitanja ne samo među političarima, nego i građanima na Zapadnom Balkanu o čemu se tu zapravo radi. Tako da, vidite, nakon svega što je urađeno između Grčke i Makedonije, odnosno sada Sjeverne Makedonije, ona još nije dobila poziv. Crna Gora nije otvorila posljednje poglavlje, iako se radi o jednoj stvari koja je više tehničke prirode. Srbija je otvorila samo jedno. Postoji ta jedan zastoj u 2019. godini i mislim da je ovakva reakcija građana očekivana. Isto kao što će biti sasvim logična reakcija u prilog rasta povjerenja ukoliko se ovaj trend promijeni.